To je odluka o davanju na korišćenje u javnu svojinu prostora koji smo pribavili za javno komunalno preduzeće Lim, jedna veoma značajna odluka koja će konačno rešiti probleme javno komunalnog preduzeća Lim, koja će imati svoj budući smeštajni prostor, a to nam je uslovljeno i sa nekim aktivnostima koje planiramo u izvođenju radova na saobraćajnici u Šehovića polje, gdje trenutno javno komunalno preduzeće ima smešten prostor. Dakle, sa današnjom odlukom ćemo stvoriti uslove i da smestimo komunalno preduzeće na adekvatan prostor i da omogućimo ulazak u izvođenje radova na saobraćajnici. Druga također važna odluka jeste da smo donijeli odluku da damo na korišćenje takozvanog doma vojske, kluba vojske, Centru za socijalni rad koji će koristiti za svoje potrebe. Da ne ponavljam, znamo u kakvim uslovima trenutno Centar socijalni rad radi, tako da smo sa ovom odlukom stvorili uslove da centar započne aktivnosti na adaptaciji ovog objekta i da konačno dobije adekvatne uslove za rad.